27. sednica Skupštine grada Novog Sada u novom sazivu održana je u utorak 27. septembra sa početkom u 10 sati. Skupštini je prisustvovalo 77 odbornica i odbornika, što je bilo dovoljno za punovažan rad i odlučivanje. I pre nego što je usvojen zapisnik sa prethodne sednice, odbornici Demokratske stranke reklamirali su poslovnik u vezi sa nepoštovanjem rokova dostave materijala za Skupštinu, uz podsjećanje da se prema njihovom mišljenju kršenje poslovnika po ovoj tački dešava iz sednice u sednicu. Vrlo retko se dešava da odbornici imaju primedbe na zapisnik, međutim na ovoj sednici dve primedbe na zapisnik imao je odbornik Srpske radikalne stranke Đura Đakšić, koji je naveo da su u zapisniku pogrešno citirane njegove reči, nakon čega je službama Skupštine naloženo da prekontrolišu materijal sa prethodne sednice, te je zatim zapisnik većinom glasova usvojen. Nakon toga dopunjen je dnevni red koji je na početku imao 8 tačaka, a na kraju je brojao 64 tačke. Dnevni red je usvojen sa 56 glasova za i 16 glasova protiv. Pre početka rasprave po tačkama dnevnog reda, predsjednik Skupštine saopštio je da je obavešten da su odbornici SPO-a istupili iz odborničke grupe Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje i da će u buduće nastupati u okviru odborničke grupe SPO-a, a za predsjednika grupe imenovana je Branka Bežanov. Zatim se prešlo na raspravu po tačkama dnevnog reda, a prva prema mišljenju mnogih i najvažnija bila je tačka o rebalansu budžeta. Na rebalans je bio dostavljen jedan amandman odbornika Demokratske stranke Veljka Krstonošića. Međutim, gradsko veće je bilo stava da amandman treba odbiti, a članica Gradskog veća za finansije obrazložila je rebalans, navodeći da je ovo drugi rebalans u ovoj godini te da je do rebalansa ovaj put došlo zbog prodaje zemljišta u vlasništvu grada, a radi se o prodaji zemljišta kod Spensa, kojom je budžet dopunjen za skoro 2 milijarde dinara, te sada iznosi 24,5 milijarde dinara. Predložene izmene ovom odlukom budžeta imaju za cilj da omoguće nesmetano funkcionisanje budžetskih korisnika do kraja godine i nastavak kapitalnih ulaganja koji su započeti u gradu, kao i za počinjenje novih investicija. Zatim je podnosilac amandmana obrazložio svoj predlog, čija glavna zamerka je bila to što je budžet usvojen od strane Saveta i Gradskog veća bez razmatranja njegovog amandmana. On je naveo i da prodajom vrednog zemljišta treba razmišljati o kapitalnim investicijama od značaja za grad. Kapitalne investicije koje mi smatramo da treba da budu urađene jesu izgradnja bolnice, izgradnja podzemne garaže, jer je ogroman problem parkiranja u Novom Sadu. Izgradnja novih škola koje nedostaju ili vrtića, znamo da su redovi na čekanju za vrtiće ogromni, pa mnoga deca i ne mogu da dobiju mesto u vrtićima. Zatim za rekonstrukciju Petroradinske tvrđave, izgradnju nekog novog bulevara ili slične stvari koje će trajno unaprediti kvalitet života u Novom Sadu. Krstonošić je naveo da se subvencije koje idu javnim i javnokomunalnim preduzećima, poput subvencije gradskom zelenilu u iznosu od preko 100 miliona, zatim Lisiju od 14,5 miliona, informatici od 9 miliona, vodovodu i kanalizaciji od 70 miliona, Zigu od 422 miliona dinara, treba da budu usmerene na izgradnju gradske bolnice. Grad u Novom Sadu je neophodna gradska bolnica, budući da grad Novi Sad ima dobar sistem primarne zdravstvene zaštite ogleda se kroz dom zdravlja koji je i u bivšoj Jugoslaviji bio najveći dom zdravlja, ali nema sekundarnu zdravstvenu zaštitu, tek ima tercijarnu i to je Klinički centar Vojvodine i to je mesto gde se leče građani cele Vojvodine, a ne samo grada Novog Sada. Izgradnjom gradske bolnice rasteretio bi se kako dom zdravlja, tako i Klinički centar Vojvodine, koji je, svi znamo i svedoci smo, da je vrlo često prebukiran. Po prvi put od kako je izabran za predsjednika Skupštine grada Novog Sada, Zdravko Jelušić se javnosti obratio i kao odbornik. Govorio je o manjkavostima poslovnika u radu Skupštine i najavio rešavanje ovih problema u narednom periodu. Međutim, on se osvrnuo i na sam sadržaj Krstonošićevog amandmana. Ono što jeste činjenica ovdje, da je ovdje ipak jedan pokušaj, znam da će pre svega odbornici opozicije ili odbornici Demokratske stranke sad ovako biti poprilično povređeni tim, ali ovdje je stvarno jedan pokušaj politizacije onoga što sigurno Novom Sadu treba. Svi ćemo se mi složiti da je sekundarna zdravstvena zaštita i tekako neophodnost grada, ali
Ajde da krenemo od hitne službe, ajde da krenemo od toga da odbornici koji sede danas u opoziciji su predugo sedeli i u ovoj skupštini ili predstavljali stranke u ovoj skupštini, a da nije rešen prvi korak, a to je hitna služba. A videli ste i sami da trenutno u ovom dnevnom redu postoje određene, odnosno postoji tačka dnevnog reda da se na tim stvarima ozbiljnije radi. Kad pričamo o sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti, pa ne smemo olako ulaziti u to. Danas je ovde predložen jedan amandman koji ja stvarno uvažavam gospodina Krstonošića, ali nema ni početak ni kraj. Gde bi se gradilo? Gde je ta parcela? Koliko košta parcela? Da krenemo od toga. To mora biti jedan ozbiljan projekat. Na bazi tog ozbiljnog projekta da se vidi da li grad Novi Sad finansijski može izneti to. Bolnice jako mnogo koštaju. I ne smemo tek tako olako, samo zbog toga da bi se politički pred građanima Novog Sada predstavili kao oni koji jako brinemo o njima, na jedan, kako god zvučalo, ipak malo demagogski način. Ovo je pomalo demagogija iz očite situacije da opozicija stvarno u ovom momentu nema ni jasnu politiku u ovom gradu sa jedne strane, niti ima sa druge strane mogućnost, pokazano je to na kraju krajeva i na prethodnim izborima, mogućnost da ozbiljno parira ovoj vlast. Krstonošić je naveo i da smatra da komisija može da da izveštaj o njegovom amandmanu, ali ne i da ga odbije, već da je Skupština ta koja odbija ili usvaja amandmane. Usledila je rasprava o samom rebalansu, a prvi za reč javili su se odbornici Srpske radikalne stranke, koji su naveli da ne podržavaju predloženi rebalans. Mi srpski radikali smo mišljenja da ovaj drugi gromoglasno najavljivani rebalans budžeta neće doneti suštinske korenite promene u funkcionisanju grada, niti će doneti benefit i stvoriti bolje uslove za život građanima Novog Sada. Definitivno je da je Novi Sad jedan od retkih gradova na prostoru Republike Srbije koji ima ogromna finansijska sredstva na raspolaganju, najveći budžet po glavi stanovnika u Srbiji, ali da se uprkos ovim činjenicama on u posljednjih nekoliko godina ne razvija i ne napreduje, već živi od danas do sutra. Tavori i propada. Isključivi krivac za potrošene 4 godine, za protraćen čitav mandat, je nesposobna, bezidejna, nezainteresovana izvršna vlast koja se čitav mandat bavi sama sobom, a ne problemima sa kojima se grad suočava. Da ne postoji dobra organizacija u gradu i da ne postoji precizan plan šta u gradu treba da se radi, svedoči činjenica da se sa ovim rebalansom kasni dobra 2 meseca. Jakšić je kritikovao što je 146 miliona ovim rebalansom iskorišćeno za subvencije javnim i javno-komunalnim preduzećima, zatim što je 200 miliona izdvojeno za kazne po rešenjima sudova, dok je stavka dotacije nevladinim organizacijama, koja iznosi 744 miliona dinara, povećana za još 56 miliona. Protiv predloženog rebalansa glasao je i pokret Dosta je bilo, navodeći da od prodaje tako važnog zemljišta nema kapitalnih investicija, kao i da skupštinska tela i saveti koji pre skupštine raspravljaju o predlozima ne funkcionišu kako treba. Opet se pojavljuju neke pozicije u rashodima koje pokazuju da će taj novac biti proćerdan i da to treba uraditi što pre. Potrošnja je organizovana za dnevne potrebe funkcionisanja javnih preduzeća, ali i na one načine kojima smo svedočili u prethodnom periodu više puta nego što je bilo umesno. Imamo opet situaciju da recimo turistička organizacija Novog Sada dotira 12 miliona dinara, čini mi se, manifestacijama bez ikakvog konkursa. To je isto jedan način poslovanja koji koliko god da se uselio u praksu i koliko god da je postao navika je nešto sa čim treba prekidati. I tu možete dokazati i svoju viziju i dobru volju da nešto promenite u funkcionisanju grada i da on dobije neke stalne putanje koje će ga voditi napred, da ne bude svaki put ad hoc organizovanje poslovanja. Jeste prijatno iznenađenje kada ovoliko novca odjednom stigne u budžet, ali
nemojte se nadati da će se to uskoro ponoviti. I naravno, famozni lir, naš pokret se najsnažnije bori protiv takvog načina potrošnje kolektivnog novca, dakle iz bilo kog nivoa vlasti budžet ne treba da bude usmeravan na finansiranje ili sufinansiranje privatnog stranog kapitala. Iz mnogo razloga je to problem, a najveći zato što se troše budžetske pare koje su mogle biti usmerene na nešto drugo. Radikali su naveli i da je loše to što rebalansom budžeta nisu predviđena sredstva za zdravstvo, socijalnu zaštitu, ekologiju, zaštitu životne sredine ili za javni red i mir i bezbednost. Šta je suština ovog rebalansa? Imamo prihodnu stranu gde smo prodali zemlju, ostvarili smo jedan određen prihod, imamo manju naplatu poreza i ok, pokrili smo se za ovu godinu. Šta ćemo sledeće godine ako se ovaj trend sa naplatom poreza nastavi? Kako ćemo pokriti tada gubitak jer nećemo imati šta da prodajemo? Zašto je manja naplata poreza uopšte? Da li neko ima, neko zna da nam da odgovor na to pitanje? Voleo bih da je gradonačelnik tu i da nam nakon ove rasprave odgovori na to pitanje. Sa druge strane, rashodi i izdaci budžeta grada Novog Sada za ovu godinu su, jel tako, pretrpeli malo veće izmene nego prihodna strana, pa imamo da u kategoriji korišćenja usluga povećene su usluge po ugovoru, specijalizovane usluge, u kategoriji ostalih prihoda imamo novčane kazne i penale po rešenju sudova koje su povećene za 230 miliona dinara. Dakle, čije kazne i penale plaćaju građani Novog Sada? Da li neko zna odgovor da nam pruži na ovoj sednici i da nam odgovori? Dakle, je li taj iznos sada po ovom rebalansu iznosi skoro 700 miliona dinara i šta će gradonačelnik, naravno i gradsko veće, da uradi po tom pitanju da ova pozicija, ako ne može da nestane, ono u svakom slučaju da se smanji. S obzirom na manje punjenje budžeta od poreza na zarade, odbornici pokreta Dosta je bilo postavili su pitanje da li to onda znači da je i broj zaposlenih smanjen, dodajući da nije logično da svi zvanični podaci pokazuju povećanje broja zaposlenih, a da grad po tom osnovu ima manjak u kasi. Pojedine odbornike je začudilo i što je rebalansom smanjena stavka transfera novca od pokrajine gradu, a posebno je zasmetalo povećanje tekuće budžetske rezerve. Ono što se ne vidi u obrazloženju, što je sakriveno lepo, je 100 miliona dinara povećanje tekuće budžetske rezerve. Tekuća budžetska rezerva je ona rezerva iz kojeg gradonačelnik može u svakom trenutku da uzme određen novac i da da za pojedine projekte koji nisu dobro isplanirane, tako kažem, pod navodnicima, pa neka to budu čitavi projekti. Dakle, povećavaju se sredstva u značajnom iznosu gradonačelniku koji može da s njima upravljena na način kako to misli da je zgodno, pa da ako nekom koalicijom partneru eventualno usvoji nekoj poziciji, da im da do kraja godine. Radojev je naveo da je trebalo novac usmeriti na izgradnju pešačkog mosta na Ribarcu, kritikujući što su smanjena sredstva i za održavanje Petrovaradinske tvrđave. Odbornici su naveli da subvencionisanje boravka dece u privatnim vrtićima nije trajno rešenje, jer po pravilu privatni vrtići su luksuzna mesta gde deca imaju neke ekstra usluge za razliku od državnih vrtića, te da uporedo sa subvencionisanjem treba graditi vrtiće kako bi se ovaj problem trajno rešio. Sa kritikama opozicije delom su se složili i odbornici Socijalističke partije Srbije koji čine skupštinsku većinu. Gradu je neophodna sekundarna zdravstvena ustanova u smislu gradske bolnice i tu se mi svi slažemo. Jedino je zanimljiv predlog odbornika Demokratske partije da da je sada potrebno insistirati da se počne po svaku cenu izgradnja gradske bolnice. Stoji da treba. Ali bih samo postavila jedno pitanje. Zašto, kada su bili toliko godina u prilici da tu istu zdravstvenu ustanovu započnu, odnosno, barem da se isplanira gde će biti ta gradska bolnica, se dobiju neke dozvole da se kupi barem zemljište za tako jednu ozbiljnu investiciju kao što je gradska bolnica, jer znamo da to jako puno košta, pa recimo da u nastavku ova vlast krene sa izgradnjom. Evo, to je jako zanimljivo. Što se tiče kostura, onog takozvanog kostura u krugu Kliničkog centra Vojvodine, koji leči tačno pacijente iz
čitave Vojvodine, znači preko 2 miliona ljudi. Taj kostur nije namenjen za sekundarnu zdravstvenu ustanovu, on nije namenjen za gradsku bolnicu, on je namenjen za taj klinički centar, znači za tercijarnu zdravstvenu ustanovu i to naravno je trebalo da bude takođe urađeno. Reći ćete urađeni urgentni centar, slažem se, ali o toj temi ne bih sada. Dakle, htela bih samo da pitam zašto u nekom prethodnom periodu nisu urađene barem pripremne radnje da se takva jedna ozbiljna investicija, recimo, može sada, kada se to već pitanje postavlja, nastaviti, a ne sada forsirati tako jedno pitanje koje je vrlo ozbiljno i koje zaista puno košta. Odbornici su tokom rasprave više puta pomenuli da suficiti koji postoje u budžetu su posledica prodaje zemljišta i suficita od prethodnih godina, upozoravajući da takvih viškova narednih godina neće biti, te da grad mora ulagati u privredu i povećanje trajnih prihoda. Ako prodajemo zemlju, zemljište je posljednje što se prodaje. Mi nema šta više da prodajemo. Svu Srebrninu smo prodali. I šta smo uradili? Toliko je bilo kapitalnih objekata. Gledamo za čega se te pare troši. Ajde da krenemo. Specijalizovane usluge u Zigu. U Zigu koji 1. decembra treba da se gasi. Prema svim najavama, prema odlukama. Mi danas biramo direktora. Pa šta je taj čuro plaža u zimskom periodu? Šta će onda raditi za 2 mjeseca? I njemu dajemo sredstva. Ajde, može i tako. Mogli smo i bunar da bacimo, dobro smo prošli. Održavanje, za čega se troši? 270 miliona specijalizovan usluga. Između ostalih, uništavanje komaraca i štetnih insekata. Pa smo zato prodali zemlju. Da uništavamo glodare, miševe, pacove. Zato? Ajde, to je još i dobro. Ajde, ima pacova kod doćiš. Usluge po ugovoru, 97 miliona. Kaže, u funkciji razvoja zajednice. I to za kanalske mreže, za popravke ovako, ljuljački, klackalica, skate parkova, klupe, korpe za smeće, klupe sa toboganom i pribavljanje novih zastava. Pa ko će bre da maše tim zastavama za tolke pare? Će cijela gradska kuća da maše za 2 zastave? Šta će nam to? Jel smo zato prodali zemlju? Jel smo zato prodali zemlju? Subvencija ali preduzećima, 150, 145 miliona subvencija ali preduzećima. Jel smo mi zato prodali zemlju? Činjenica je, na prošloj sednici smo to pohvalili, kako javne preduzeće imaju dobit. Pa što im dajete subvencije još? Što im dajete ponovo sredstva? Čistoća imala 200 miliona. 200 miliona dobit Čistoća. A pre toga u Dobrozi 500. Da ne kažem ostalo. Sad pojedinim koji su imali sad dobit, ponovo im dajemo. Prodali smo zemlju za ovo. Dobro. Dotacije, da ne govorim da imamo i subvencije privatnim preduzećima od 10,5 miliona. Ajde njima da pomogli. Kad su mogli ovima, ajde njima. E sad dolazimo u rashodi koji su volens nolens bili nužni. 277 miliona noćene kazne i penale. Pa kako bismo platili, gospođo Radak, to da nismo prodali zemlju? Drugo, mi prodajemo zemlju, nemamo projekta. Pa to ni pomenuti Žika Vikar ne bi radio. Koji je laureat oktobarske nagrade, molio se, grada Novog Sada. Znači, ajde da prodamo zemlju, a čega ćemo trošiti? Vidjet ćemo. Evo sad vidjet ćemo. U potrošnju. Onda za izgradnju saobraćajnica, novo osvetljenje, oprema za svečano novogodišnje osvetljenje i montaže elementa vizualne komunikacije. Pa za novogodišnje ukrase i džinđijove mi prodali zemlju. Pa je to bio cilj, da se proda zemlja zbog džinđijova. Ima još zemljište, 422 miliona za prirodnu imovinu. Znači, šta je to prirodna imovina? Kad ono se odnosi na pravosnažne presude, na izmirenje dobrovoljnih obaveza. Gospođo Radak, iz čega bi ovo platili da nismo prodali Srebrninu? Iz čega bi ovo platili? Mi smo u ozbiljnom problemu. Odgovor na brojna postavljena pitanja dala je članica Gradskog veća za budžet i finansije. Neko je ovde spomenuo, u stvari čuli smo ovde u skupštinskoj sali, da zbog slabije naplate prihoda od poreza na dohodak, dobiti i kapitalne dobitke se smanjuju prihodi u iznosu 218,4 miliona. Jeste, to je tačno. Međutim, smanjenje poreza na zarade je neznatno, oko 2%. I kada smo radili ovo uravnoteženje prihodne i rashodne strane, vodili smo računa o što preciznijem planiranju do kraja godine. Moram da vam napomenem još, većina vas verovatno nije upoznata sa tim, da je država Republike Srbije dozvolila, odnosno donela odluku o reprogramu dugova kako za javna preduzeća, tako i za privatne firme,
i to na period od 60 dana, tako da je i procenat izvršenja, znači u roku od 60 meseci, smanjio neznatno porez na zarade, porez na dobit i porez na prihod od samostalne delatnosti, zato što se ovde radi i u javnom i u privatnom sektoru. To ću vas podsjetiti. Što se tiče tekuće budžetske rezerve, ja mislim da o tome ne treba govoriti posebno, s obzirom da sredstva za tekuću budžetsku rezervu su planirana u iznosu manjem od zakonom dozvoljenog, a vi svi vrlo dobro znate da je to 2,5% od ukupnog prihoda i primanja koje se nalaze u budžetu grada Novog Sada, a priznaćete da za jedan grad kao što je Novi Sad rezerva je neophodna, pošto uvek mogu da se dese nekakvi nepredviđeni rashodi i da rezerva upravo zato i služi. Moram da napomenem da se svaki zahtev za angažovanje tekuće budžetske rezerve razmatra pre nego što se odobri, a gospodo odbornici, vi izveštaje o korišćenju tekuće do budžetske rezerve dobijete na Skupštini zajedno sa izveštajem o izvršenju budžeta, tako da možete u svakom momentu da vidite za čega se ta tekuća budžetska rezerva iskoristila. Znači, to je što se tiče tekuće budžetske rezerve. Što se tiče smanjenja transfernih sredstava za pokrajinu, od pokrajine Republike, znači, bili su planirani izdaci za izgradnju Žeželjevog mosta, koji su umanjeni zbog nepovoljnih hidroloških uslova i visokog vodostaja Dunava, tako da je bilo pomeranje rokova za izgradnju i postavljanje rečnog stuba broj 3. A obzirom da se sredstva moraju planirati na osnovu zahteva investitora, u ovom slučaju Železnice Srbije, i dinamika plaćanja se mora izvršiti na osnovu dostavljenih faktura, iz tog razloga procena je da se ta sredstva neće realizovati do kraja godine i u skladu sa time je i smanjen ovaj plan prihoda i na osnovu toga su smanjeni prihodi. To je što se toga tiče, što se tiče prihodne strane. A što se tiče rashodne strane, ja ću reći samo jednu jedinu rečenicu, a to je da na strani 38 odluke u budžetu imate da su sredstva od prodaje nefinansijske imovine opredeljena isključivo, znači izvor finansiranja 0,9, isključivo opredeljen za ekonomsku klasifikaciju 511 i znači kompletna sredstva od primanja i prodaje nefinansijske imovine, znači one koje smo opredelili u budžetu za 2016. planirano 2 miliona plus 2 miliona 250 se nalaze na kapitalnim investicijama. Znači na ekonomskoj klasifikaciji 511. Tako da jednostavno milijardi, 4 milijarde 250 miliona, znači nalazi se na ekonomskoj klasifikaciji izvora finansiranja 511. Toliko. Nakon četvorosatne rasprave o rebalansu budžeta odbijen je amandman doktora Veljka Krstonošića iz Demokratske stranke, a rebalans je usvojen većinom od 54 glasa za, 20 glasova protiv, dok uzdržanih nije bilo. Zatim se prešlo na raspravu o drugoj tački dnevnog reda koja se odnosila na program uređenja građevinskog zemljišta. U okviru ove tačke planirano je uređenje Kameničke ade i Ribarskog ostrva, uređenje Pozorišnog trga i izgradnja novog mosta preko Dunava u nastavku Bulevara Evrope, a planirana je i izrada tehničke dokumentacije za izgradnju kružne raskrsnice na uglu Bulevara Cara Lazara i Fruškogorske ulice, za izgradnju biciklističke staze od Novog Sada do Begeča, kao i uređenje Kineske četvrti, uređenje St. Andrej puta, izrada parkinga i osvetljenja oko sportske hale na Petrovaradinu. Izdvojena su i sredstva za izgradnju potisnog cevovoda sa crpnom stanicom za naselje Bocke, kao i kanalizacione mreže u prigradskim naseljima, javnog osvetljenja oko policijskih stanica i škola i sportskih centara, a planirano je i postavljanje nekoliko semafora u gradu i prigradskim naseljima. Male urbane celine, mi smo mišljenja da su relativno mala sredstva opredeljena za ovu poziciju programa. Dečije igrališta, sportski tereni i zapušteni parkovi zaslužuju daleko veće ulaganje na nivou godine. Opremanje građevinskog zemljišta, na ovoj poziciji se planira nešto življa aktivnost i mi navijamo da to bude u velikoj meri ispunjeno do kraja 2016. godine i radovi na teritoriji mesnih zajednica time ću završiti.
planira se prilično skromnih 289-290 miliona dinara, iako se rebalansom ova pozicija programa uvećava za 74 miliona, mišljenja smo da su ova sredstva mala, obzirom na potrebe velikog broja mesnih zajednica na teritoriji grada Novog Sada. Uporno već 5-6 godina mi srpski radikali skrećemo pažnju onoj prethodnoj i ovoj sadašnjoj garnituri da se mora obratiti malo veća pažnja na građane prigradskih naselja i naseljenih mesta, onih 16 koji su na prostoru Novosadske gradske zajednice. Radikali su govorili i o potrebi uređenja klise, čiji stanovnici imaju problema sa neizgrađenom kanalizacionom mrežom, nepostojanjem vrtića, neodržavanjem higijene, zapuštenim odvodnim kanalima, nepokošenom travom, neodržavanjem igrališta i neadekvatnom javnom rasvetom. Baziraću se na područje severno od kanala Dunav-Tisa-Dunav, odnosno na naselja Slana Bara, Vidovdansko, Klisa, Čene, Pejće, Visalaši. Generalni problem ovih naselja, kao što smo već imali prilike da čujemo, jeste kanalizaciona mreža. Ono što je za pohvalu, neki pomaci na terenu se vide, pre svega na Vidovdanskom naselju, mada na terenu ljudi kažu da su radovi stali. Da li je to zbog nedostatka novca ili se čeka da padne sneg, to još uvek ne znamo. U ostalim naseljima i dalje govorimo o izradi tehničke dokumentacije i ovo je nešto. Nemojte samo da to ostane prazno slovo na papiru i da to opet bude obećanje kako se dobijaju izbori. O tome smo se već naslušali proteklih 80 godina. Ovi ljudi uredno plaćaju porez, većina ih je ušla u proces legalizacije ili su čak taj proces i završili i prosto je neprimereno da u 21. veku tim ljudima se ne obezbede elementarni uslovi za život. Ajde da se malo našalimo. Ako imamo tržišnu privredu i ako građani izmiruju porez i legalizaciju, a grad je onda u obavezi da tim ljudima dovede potpunu infrastrukturu, ako se to u narednom periodu ne desi, neka grad plaća penale tim ljudima. Ti ljudi svaki 10 dana plaćaju po 2000 dinara da im se odvodi ili prazni septička jama. Drugo značajno pitanje jeste rešavanje imovinsko-pravnih odnosa na ovom prostoru, pre svega u Velikom Ritu i u Malom Beogradu. U urbanističkim planovima ulice postoje, na terenu samo postoje kuće i postoje ljudi, koji do svojih domova moraju da prolaze kroz tuđa dvorišta, pa neretko dolazi do nemilih scena. Iako plan uređenja građevinskog zemljišta predviđa rešavanje imovinsko-pravnih odnosa, Mandarić smatra da to nije dovoljno. Ona je dodala i da postoji problem u Pejićevim Salašima, gde nemaju sve kuće mogućnost priključka na vodovodnu mrežu. Nije izostala rasprava ni o Petrovaradinu. Na trgu Vladike Nikolaja, po ko zna koji put predviđa se nastavak radova. Da bi radovi otpočeli, trebaju da se završe arheološka iskopavanja, koja najčešće traju dugo, ali još uvijek arheološka iskopavanja nisu počela. Još nije završena tehnička dokumentacija za izgradnju trotoara i biciklističke staze na Bukovačkom putu, a također nije završena ni tehnička dokumentacija za Krajišku ulicu. 4,5 godine čekamo da se krene sa izgradnjom trotoara u ulici Račkog od Nadvožnjaka do Alibegovca i čisto sumnjam da će radovi otpočeti do kraja godine. U program je unijeta nova pozicija koja se odnosi na izradu plana regulacije sportskog centra u Petrovaradinu i Srpska radikalna stranka podržava takav predlog. Kod izrade plana sportskog centra koji će sigurno obuhvatiti rekonstrukciju fudbalskog i rukometnog stadiona i obuhvatiti još neke druge sadržaje, trebalo bi predvidjeti da se izgradi i bazen, pošto na sremskoj strani grada ne postoji ni jedan bazen. Nakon višečasovne rasprave i ova odluka usvojena je većinom od 49 glasova za, 17 glasova protiv, a uzdržanih nije bilo. Obzirom da je rasprava trajala već 5 sati, a da se po dnevnom redu stiglo tek do treće tačke, Skupština je odlučila da se ograniči vreme govora odbornika na 3 minuta, dok je za šefove odborničkih grupa određeno vreme od 6 minuta. Ovakva odluka naišla je na negodovanje opozicionih odbornika. Ja ću vam dati bolji predlog. Ja predlažem da se zabrani govor
svim odbornicima opozicije, naravno da se dozvoli onima koji čine vladajuću većinu, i da što pre završimo, ako možete za 15 minuta da pročitate sve ove tačke dnevnog reda koje se trenutno nalaze na dnevnom redu, pa da idemo kući, jer naravno problem je sa kvorumom, a i verovatno imate nešto drugo da radite. Zato molim da se Skupština izjasni o mom predlogu da se zabrani da odbornicima opozicije da uopšte diskutuju. Zahvaljujem se. Ne, ne, za poziciju, što se tiče pozicije, nemam uopšte protiv da vi govorite. Dakle, molim vas da se Skupština izjasni o mom predlogu. Skupštinska većina nije podržala predlog Veljka Krstonošića da se zabrani govor odbornicima opozicije. Zatim se prešlo na raspravu o programu uređenja gradskog zemljišta za ovu godinu, koji predviđa povećanje u iznosu od 10 miliona dinara na stavki uništavanje štetnih insekata, a zbog, kako je obrazloženo, povećanog obima posla, dok je 34 miliona dodato na stavku održavanje kanala i nasipa. Još 10 miliona je dodato na stavku javno osvetljenje, a 5,7 miliona za održavanje javnog osvetljenja. Dodatnih pola miliona dinara opredeljeno je i za troškove dekoracije grada za javne manifestacije i državne praznike, kao i za šivenje i zamenu zastava autonomne pokrajine Vojvodine. Također još 12,5 miliona opredeljeno je iz budžeta za održavanje javnog mobilijara, poput održavanja dečjih igrališta, skate parka, klupa, korpi za smeće i slično. I ova tačka je usvojena većinom glasova, nakon čega se prešlo na raspravu o programu održavanja putne privrede u ovoj godini. Tiče samih cifara koje ovde zatičemo, komentar je isti kao i prošlog puta. Održavanje autobuskih stajališta 7 milijuna dinara malo. To je izuzetno malo sredstava, iako vi znate da ispod svih autobuskih stajališta u Novom Sadu, odnosno na svim frekventnim saobraćajnicama, kad se projektuje autobusko stajalište, projektuje se i pajrovana betonska ploča ispod samog kolovoza i po pravilu usled kočenja, usled brzine kretanja samih autobusa, gornji sloj asfalta je uvek je potrebno menjati. Ako se ne zameni, strada ploča, stradaju slivnici i tako dalje. U izuzetno lošem stanju 7 miliona dinara nije dovoljno da se ozbiljno uloži u popravku istih. Što se tiče održavanja objekata putne privrede na regionalnim lokalnim putima, 2 miliona dinara izuzetno malo. Održavanje kolova za pešačke staze i platoa na Petrovaradinskoj tvrđavi, pogotovo, to sam i prošli put komentarisao, pola miliona dinara, to je praktično cifra s kojom ne možete na Petrovaradinskoj tvrđavi da popravite ni manju pešačku stazu. I ova tačka usvojena je većinom glasova, nakon čega su odbornici raspravljali o petoj tački dnevnog reda, a to je bio predlog odluke o izmenama odluke o programu izgradnje i održavanja poslovnog prostora. Ono što je pozitivno u ovom programu je da opredeljujete sredstva za saniranje lošeg stanja u kojem se nalazi krov na sportskom centru Slana Bara. Ja ću vas podsjetiti da je taj objekat izgrađen, čini mi se, 2007. godine na Vidovdan, u Futogu sportski centar 2006. na Vidovdan, a onda posle toga zatvoreni bazen u okviru sportskog centra Slana Bara je otvoren negde 2009. ili čak 2010. godine. Ali ono što je naša zamerka je da je potrebno kontinuirano ulaganje u tekuće održavanje objekata i sportskog centra u Futogu i sportskog centra, odnosno sportske hale u Futogu i sportskog centra na Slanoj Bari. Zašto? Pa iz prostog razloga što je daleko jeftinije, efikasnije i bolje ako ulažemo pomalo iz godine u godinu, nego da sačekamo da problemi kulminiraju, pa da onda moramo da intervenišemo značajno iz gradske kase. Znači, dobro je da se radi na sanaciji krova sportskog centra Slana Bara i bilo bi veoma značajno da poslovni prostor u svom programu svake godine opredeljuje, pored onoga što je potrebno za održavanje sportskog centra Slana Bara i sportske hale u Futogu, dodatna sredstva koja bi činila tekuće održavanje ovih sportskih centara na teritoriji grada. I ovaj predlog usvojen je većinom glasova, a potom su odbornici u okviru objedinjene rasprave govorili o 6 tačaka dnevnog reda, koje su se uglavnom ticale izmena u programu investicionih aktivnosti i usluga javnih i javno-komunalnih preduzeća. Ovim odlukama je predviđeno povećanje sredstava za vodovod i kanalizaciju, za projektovanje i građenje i rekonstrukciju kanalizacije u ulici Janka Čmelika, doktora Svetislava Kasapinovića i Ilije Birčanina, zatim za rekonstrukciju vodovodne mreže na Bulevaru
Bulevaru Jaše Tomića, kao i za rekonstrukciju kanalizacije na limanu 1 i 2. Što se tiče gradskog zelenila, u okviru ove odluke ovom preduzeću povećana su sredstva za 35 miliona dinara za nabavku dva traktora, kamiona, poljoprivredne mehanizacije, 4 samohodne kosačice sa priključcima, 3 mulčara, 1 atomizer, za 1 skupljač trave i presu visokog pritiska, a 55 miliona je dodato na stavku održavanja Dunavskog parka, Kameničkog i Futoškog parka, održavanje Blokovskog zelenila, održavanje zelenila Petrovaradinske tvrđave i Mišeluka. Lisje je u okviru subvencija dobilo sredstva za izgradnju osarijuma i lapidarijuma na prvom grobnom polju na gradskom groblju, zatim za nabavku i ugradnju trafostanice na gradskom groblju, kao i za rekonstrukciju postojeće i izgradnju nove zidne ograde sa kapijom na stazama u Futogu, na Donjem Novom i Donjem Starom groblju, zašto je ukupno izdvojeno više od 50 miliona dinara. 9 miliona dinara subvencije dobila je informatika, i to za izgradnju kablovske, optičke i telekomunikacione mreže, za sistem video nadzora i za izradu lokalne računarske mreže u objeku odseka za izbegla, prognana i raseljena lica. Od subvencija u iznosu od 20 miliona put će kupiti valjak za održavanje trotoara. Što se tiče Spensa, njemu su povećana sredstva za 6 miliona dinara, i to za revitalizaciju sportskih terena na sportskom centru Sajmište i za izgradnju teretane na otvorenom i rekonstrukciju dečijeg igrališta. Javno-komunalno preduzeće Parking Servis promenilo je plan, pod obrazloženjem da nije moguće dobiti lokacijsku dozvolu za podzemnu garažu u ulici Modene, zbog čega su sredstva za ovaj parking preusmerena za kupovinu novog PAUK vozila u iznosu od 10 miliona dinara. Nakon kraće rasprave i ove tačke dnevnog reda usvojene su većinom glasova. Sljedeća tačka dnevnog reda ticala se kompanije Lir, za koju grad treba do 1. novembra da izgradi hale koje će posle 1. novembra dati u zakup ovoj kompaniji, te se postavilo pitanje ko će snositi odgovornost ukoliko grad ne ispoštuje ovaj rok, s obzirom da Lir može u tom slučaju da raskine ugovor. Mi smo zaista sa nevericom samo mogli da konstatujemo da kompletna sredstva prihodovana od prodaje te najskuplje lokacije u gradu Novom Sadu, tog zemljišta, svih 30 miliona evra, svih 3 milijarde i 700 u suštini se usmerava u ovaj privatni američki kapital. Na što će to izaći do kraja, vidjet ćemo. Prvo se pričalo o 5000 radnih mesta, pa o 3,5, pa o 3, sad se spominje 2. Nek se otvori jedno radno mesto u gradu Novom Sadu, to je dobro, to je pozitivno, ali smo mišljenja da na daleko pametniji način je trebalo iskoristiti ova sredstva. Protiv ovakvog vida subvencija su i odbornici opozicione demokratske stranke. Koliko vidim, mi ove godine planiramo 2 milijarde i 692 miliona. To je za ovu godinu. Za prošlu godinu je bilo isto oko 2 milijarde. Znači, otprilike 35 miliona evra. Sa 35 miliona evra plus 9,5 miliona subvencije dolazimo do 45 miliona evra. Maksimalan broj zaposlenih je pre ugovor broj 1500 do 2000. Kad se računamo koliko je to, ispada da svaki zaposleni košta 21.500 evra ulaganje za to radno mesto. Ugovor 5 godina. Mi plaćamo 430 evra mesečno svakog zaposlenog. Mi kao država Srbija i kao grad Novi Sad. A on će imati platu 25.000. I ovaj predlog usvojen je većinom glasova, nakon čega je počela rasprava o programu izgradnje objekta Zavoda za hitnu medicinsku pomoć u Novom Sadu, za koju je iz budžeta izdvojeno više od 156 miliona dinara. Planirano je da objekat ima garažu za vozila hitne pomoći, apoteku, ambulante, a objekat će ukupno imati 2364 metra kvadratna i imaće sutereni prizemlje. Došla je tačka dnevnog reda na kojoj će odbornici demokratske stranke glasati za predloženu tačku, zato što smatramo da građani Novog Sada stvarno zaslužuju da od sredstava koji su dobijeni prodajom zemljišta, da se ne ponavljam, a moram, koje su u vlasništvu građana Novog Sada, dobiju jedan kapitalan i važan objekat.
I ova tačka dnevnog reda usvojena je skoro jednoglasno. U okviru 15. tačke dnevnog reda usvojena je odluka da se u Ledincima i Starim Ledincima ulože sredstva u iznosu 4,2 miliona dinara za održavanje i popravku saobraćajnih površina u Dunavskoj ulici, u ulici Vojvode Sinđelića, ulici Vojvode Mišića, u Ledincima i u ulici Hopovskoj i Lukijana Mušickog u Starim Ledincima. Doneta je i odluka da grad pristupi regionalnoj razvojnoj agenciji Bačka. Mi smo se nagledali i naslušali posle 5. oktobra i one buldožer revolucije, osnivanja raznoraznih agencija za prodaju magle i za izvlačenje para. I zato će Srpska radikalna stranka glasati protiv ovog predloga da grad Novi Sad se uključi u regionalnu agenciju Bačka ili već kako se zove ova firma, novoformirana. Naše pitanje je u tom pravcu, pošto iz materijala vidimo da je 0,05% od tekućih prihoda na nivou godine opština ili gradova, praktično učešće u ovoj agenciji razvojnoj regionalnoj Bačka, pa je naše pitanje da li je moguće zaista da će Novi Sad platiti ogromna sredstva, obzirom da su tekući prihodi recimo godine, o tome smo danas pričali u okviru budžeta više od 16 milijardi dinara. Pa je onda 0,05, nemam sad digitron kod sebe, ali ispadnu vrlo, vrlo ozbiljna sredstva. Sledeća tačka u okviru koje su odbornici izneli svoje mišljenje bila je u vezi sa novim radnim vremenom ugostiteljskih objekata u Novom Sadu. Srpska radikalna stranka pozdravlja odluku vlasti da ispravi svoju ranije donetu pogrešnu odluku i da produži radno vreme ugostiteljskih objekata petkom i subotom do 1 čas iza ponoći. Međutim, ova odluka po našem mišljenju je nepotpuna i zato će odbornička grupa Srpske radikalne stranke glasati protiv ove odluke. Mi smatramo da bi radno vreme ugostiteljskih objekata do 1 čas iza ponoći trebalo da bude od četvrtka do nedelje. U okviru ove tačke odbornici su istakli i nedovoljan rad inspekcijskih službi, kao i problem da posetioci ugostiteljskih objekata po zatvaranju objekata borave na ulicama gde se okupljaju i alkoholišu, što dovodi do moralnog posrnuća, smatraju radikali. Protiv ovakve odluke glasali su odbornici Demokratske stranke, navodeći da je ovo ista odluka koja je i bila doneta pre samo godinu dana. Ovom odlukom dolazite u dosta suprotnosti, sad ću da vam kažem i gde. Recimo, evo vidite šta menjate. Kaže, ukoliko je protiv privrednog subjekta kome je produženo radno vreme u ugostiteljskom objektu, pazite sad ovo, podnet zahtev za pokretanje prekršajnog postupka zbog remećenja javnog reda i mira. Podnet zahtev. A šta mi znamo, šta će biti sa ishodom ovakvog zahteva? Kaže se da ako je podnet zahtev, tada će Gradska uprava za privredu doneti rešenje o prestanku važenja prava za produženo radno vreme. Ovo nije dobro. Šta znači? Neko nekog mrzi, pošalje ekipu u taj objekat, oni počnu da razbijaju tukuse, pokrene se taj isti postupak, pokrene se postupak bez ishoda i Gradska uprava mu oduzima dozvolu. Odgovor je stigao i od Gradske uprave za privredu, koja smatra da je ovakva odluka definitivno bolja. U članu 8. odluke o radnom vremenu u objekata u kojima se obavlja ugostiteljska delatnost, a koje još uvijek na snazi, su bili uslovi koji su morali da ispune privredni subjekti, sad govorim o onom delu koji se odnosi na produžavanje radnog vremena do 3 sata ujutru, i bili su tada navedeni od upotrebe dozvole, dokaza su provedene mere zvučne zaštite, rešenje o podobnosti objekata za upotrebu u pogledu sprovedenosti mera zaštite od požara i tako dalje. Mi smo ustanovili, bar od kad sam ja VD načelnik Gradske uprave za privredu, to od jula meseca, ustanovili da su ovi uslovi bili potpuno neprimenjivi u praksi i da ugostitelji kojih ima bezmalo 1300 u Novom Sadu jednostavno nisu uspeli osim jednog jedinog da ispune sve ove uslove koje je prosto odluka tražila. To je prva stvar, znači nije bilo prosto primenjivo. I ova odluka usvojena je većinom glasova. Usledila je rasprava o izveštajima o realizaciji programa investicionih aktivnosti javnih i javno-komunalnih preduzeća. Za sve ove izveštaje opozicija je glasala protiv. Ne možemo biti zadovoljni kako ste realizovali investicije u prvoj polovini 2016. godine. Kada govorimo o vodovodu, inače je vrlo skroman program investicija za 2016. godinu, dakle ukupno kapitalne 562, od čega su sredstva zajma
Evropske investicione banke 266 miliona, realizovano 38,39% i u suštini za prvu polovinu godine to i nije loše. Ali u čemu se sastoji naša zamerka? Sve stavke iz ovog programa u suštini su nastavak radova iz prethodnih godina i one se prepisuju zaista iz godine u godinu. Nikako već godinama da famozna sredstva u visini od 15 miliona evra od Evropske investicione banke da se realizuju, a po pitanju investicija vodovoda i kanalizacije, i tu je naša ključna zamerka. Vrlo to sve slabo, traljavo, tromo i sporo ide i bez obzira na ubedljivo najskuplju vodu u gradu Novom Sadu, kada govorimo o čitavoj Republici Srbiji, situacija u vodovodu i kanalizaciji je vrlo loša. O tome svedoče tekuće subvencije iz budžeta grada Novog Sada, koje vodovod iz gradske kase nije dobio unazad sigurno 5 godina. Otkad je skočila cena vode, otkad se voda zlatom plaća u gradu Novom Sadu, dakle, čini mi se od 1. januara 2011. godine, nikad vodovodu nisu davane tekuće subvencije, do praktično ove 2016. godine. Jakšić je naveo i da je loše stanje vrelovoda i vodovodnih cevi, te da su havarije veoma česte. On je kritikovao i što preduzeća nisu realizovala investicione aktivnosti u ovoj godini, poput tržnice, gradskog zelenila i Lisija. I dok je odbornik Srpske radikalne stranke Đura Đakšić govorio o potrebi zaštite delova grobalja na kojima su sahranjeni srpski, ali i drugi velikani, desila se neočekivana situacija. Imamo generale Ruske carske vojske, čiji su spomenici u veoma lošem stanju. Na Almaškom isto tako velikani, da vam ne nabrajam. Da. Evo da završim samo, pa ćemo onda o slepom mišu. Na Almaškom isto tako velikani, na Katoličkom... A molim vas, kolega, izvinjam se što vas prekidam, ali da stvarno privodite kraju, pošto je 11 minuta već prošlo. Pa da, ali je spojeno... A imamo slepog miša. Da, ali je spojeno 10 tačaka dnevnog reda. Da li zbog slepog miša ili zbog opale koncentracije odbornika, predsedavajuća je odredila pauzu od 15 minuta, nakon čega je nastavljena rasprava o izveštajima o radu javnih i javnokomunalnih preduzeća u prvih 6 meseci ove godine. Odbornici Demokratske stranke najavili su da ne podržavaju ovakve izveštaje, a kao glavni razlog su naveli to što preduzeća nisu potrošila planirani novac. Javnokomunalno preduzeće Put. Evo recimo ovako. Što se tiče kapitalnih investicija, realizovana je nabavka 2 mašine sa infragrejačima za vruću reciklažu asfalta, ali termokontejner za asfalt koji je planirana vrednost, čija je planirana vrednost 2 miliona i 800, nije realizovana. Kamion cisterna za gorivo zapremine 2000 litara, 7,5 miliona planirano, nije realizovano. Ručno vođena samohodna mašina za hladnu plastiku. Planirano 6,5 miliona, nije realizovano. Dakle, od ukupno 20 miliona planiranih, realizovano je svega 3 miliona dinara. Dakle, u prvih 6 meseci, složit ćete se, vrlo malo. Nadam se da će u narednih 6 meseci ovo javno preduzeće uspeti da realizuje ostala sredstva koje se nalaze na računu. Interesantno je da je Čistoća navela da je u prvih 6 meseci ove godine nabavila 60 podzemnih kontejnera, za što je potrošila više od 33 miliona dinara, a kupila je i autočistilicu, čija isporuka se očekuje do kraja godine. Kao i kad smo pričali i imali pred sobom izveštaje za 2015. godinu, iskazao sam sumnju u cifru koja je uložena na nabavku i ugradnju podzemnih kontejnera. Ovde vidimo da se ušlo u nabavku i kasnije u gradnju 60 komada podzemnih kontejnera, za što je izdvojeno 33 786 900 dinara bez PDV-a, što kad se podeli sa 60 komada dobija se 563 115 dinara bez PDV-a po jednom podzemnom kontejneru koji se ugrađuje. To je znači sa PDV-om negde preko 600 000 dinara. Ista firma je dobila posao kao i 2015. godine. Kada smo pokušali da proverimo koliko košta 1, 10 ili 100 kontejnera koji se nabavljaju preko te firme, ženska osoba koja nam se javila nije htjela da nam da tu informaciju. Tako da ostaje sumnja u ovu cenu koja je ovde
utrošena na podzemne kontejnere. Velike optužbe stigle su i na račun izveštaja javnokomunalnog preduzeća Lisije. Sad imamo Lisije i njihovo sistemsko uništavanje šuma. To je prosto neverovatno šta su oni nama ovde napisali. Pazite sad, 1396 panjeva su oni izvadili, ljudi. 13 hektara šume su morali posjeći da bi imali tolike panjeve. Pa gde im je to? Pa mi nemamo, oni su zašli verovatno u Frušku goru u nacionalni park, ja ne znam. Do Venca su stigli. Nema ništa do Venca. Livada, bumbari, ništa. Ništa. Ja ne znam, stiće nam pritužba verovatno u nacionalni park. Da vidimo, zaradila se gospoda, pa krenuli. Pazite sad ovo. Šta je problem? Problem je što su njima opredeljena sredstva za usluge iz delatnosti 150 miliona dinara. Naravno, sad oni ne znaju kako to da izvuku. Pokušali su, ne kažem, 37,33% su uspeli. Ali da vidimo šta su nam naveli. Od tih 13 hektara šume, pretpostavljam, znate koliko je to ogrevnog drveta, to je na 200-300 hiljada evra ogrevnog drveta, ne znamo gde se to denulo, to ne znamo. Brda panjeva, to bi ogreli bi kać i futog, vjerovatno, zajedno. Da, e sad, oni su između ostalog, svem ovoga, naveli ovako. Orezano je 1871 stablo lišćara. Pazite, ljudi u Sremu kod mene orezuju voće. Ovo lišćare nisam još čuo, možda i četinare orezuju tamo, no, nebitno. Ali slušajte sad ovo, preventivna zimska zaštita drveća je uređena na 5832 stabla. Okopano je 6184 mladih stabala. Pa šta oni to posadiše? Gde je to stalo? Pa to ni gorani ne mogu da urade za godinu dana u cijeloj Vojvodini. Ljudi, šta je ovo? Pa slušaj, pa mi ćemo imati šumske oaze, pluća grada će biti na groblju. Pazite paradoksa. Na tapetu odbornika Dosta je bilo, našlo se javnogradsko saobraćajno preduzeće. Podsjetit ću vas kada su nam davali izveštaj o aktivnostima o prvih šest meseci ove godine, da su isplanirali značajna sredstva u svom budžetu za rekarosiranje autobusa, ali da ništa od tih sredstava za tu namenu nisu potrošili, nego su ih preneli, a evo kada treba ići u javnu nabavku i kupovati, a ne nekim radom štedeti, onda se to mnogo jednostavnije i lakše, ali bojim se i skuplje realizuje. Pokret Dosta je bilo glasao je protiv svih dostavljenih izveštaja. Ipak svi izveštaji su usvojeni većinom glasova. Zatim su donete odluke o izmenama poslovanja javnih i javnokomunalnih preduzeća u ovoj godini, kao i ustanova kulture, čiji je osnivač grad. Uprkos protivljenju opozicije, sve izmene planova su usvojene, a do kraja sednice odbornici su se uglavnom bavili kadrovskim rešenjima, te je za direktora Ziga imenovan Dejan Mandić, a za direktora Centra za socijalni rad Dobrila Čačija. Nakon što je završena rasprava o sve 64 tačke dnevnog reda, sednica je nakon više od 12 sati zasedanja završena kasno u noć.